Fudbalski klub Mineralac iz Vranjske Banje na domaćem terenu dočekao je ekipu Južna pruga iz Tubla. Ovaj prijateljski meč bio je dobra prilika da igrači oba tima provere svoju spremnost za početak takmičenja u Pčinjskoj okružnoj ligi koja počinje 13. septembra. Riječ je o drugom pripremnom susretu između dva stara znanca, koji je završen pobjedom domaćina, rezultatom 2-1. Ova utakmica ostaće upamćena po podršci koju su srpskom narodu u Crnoj Gori pružili igrači oba tima. Oni su pred početak meča istakli parolu na kojoj je pisalo "Ne damo svetinje", u znak podrške svetinjama i srpskom narodu u Crnoj Gori. Thank you.